Thank you.
Dobar dan, dragi gosti. Dobrodošli na 16. sabor omladinskih ansambala Srbije. Ovo je bio revijalni nastup mlađeg omladinskog ansambla UZNTK Šumadija iz Batočine. Pozivam direktora kulturnog centra Dosita Obradović, Sašu Golubović, da se obrati u ime domaćina. Poštovana deca Srbije, dragi naši gosti, dobrodošli u Šumadiju, dobrodošli u opštinu Batočina, dobrodošli na Karađorđev trg ovde ispred kulturnog centra gde smo zajednički snagama mi stariji obezbedili našoj deci Srbije da pokažu i danas u Srbiji, a i u svetu koliko je naša zemlja lepa kad igra i peva. Ovo smo zajedničku manifestaciju odradili u saradnji sa kulturnim centrom Dosita Obradović, UZNTK Šumadija, a sve to pod pokroviteljstvom opštine Batočina. Velika zahvalnost za sve vas što ste danas došli da podržite decu, a do godine se vidimo opet na ovom istom mestu i još većem broju. Hvala vam i živeli. Pozivam Srboljuba Ninkovića, predsjednika Saveza amatera u kulturi Srbije, da otvori ovogodišnji sabor. Batočino, dobar dan. Hvala vam na gostoprimstvu. Hvala vam što ste prihvatili 17 najboljih dečijih folklornih ansambala Srbije. Hvala učesnicima što su došli. Nadam se da ćete uživati u njihovoj igri i nadam se da će oni pokazati najbolje što znaju. Proglašavam našu 16. smotru dečijih folklornih ansambala Srbije otvorenu. Pozdravljam članove žirija koji su u sastavu Bogdanke Đurić, istoričarke umetnosti, Mića Brujić, koreograf, i Miroslav Mitrović, etnolog. Vreme je da otpočnemo program. Ovogodišnji sabor otvaraju SHC Stefan Nemanja Kraljev, Igre iz crne trave, koreograf Dragoljub Milosavljević i muzički aranžman Ivan Jevtović. Drugi, KUD Kopaonik Leposavić, Igre i pesme Kosova polja, koreograf Tanja Radosavljević, muzički aranžman Dražen Jevtić, šef orkestra Tanja Radosavljević, umetnički rukovodilac Tanja i Žarko Radosavljević i umetnički direktor Đorđe Lakušić. Treći, KUD Stanko Paunović, Pančevo. Narodne igre Đerdapskog Podunavlja, koreograf i umetnički rukovodilac Dejan Trifunović, muzički aranžman i rukovodilac Narodnog orkestra Gracija Petrović.
Thank you.
Thank you.
Četvrti po redu KUD Železničar Ćuprija, Tutumiš, igrač iz zapadne Srbije, koreograf Branislav Pelivanović, muzički aranžman Milorad Đurić. Peti, Anip Branko Radičević, Ruma, lazarički običaj i igre iz Svrljiga, umetnički rukovodilac i koreograf Petar Popović, umetnički rukovodilac orkestra Darko Boži. Šesti, UZNTK Batočina, Batočina, igre iz okoline Beograda, koreograf Nazim Ademović, umetnički rukovodilac Nikola Cvetković i Nazim Ademović. Thank you.
riznica. Nemoj slabih su te stanice, ja mi zamrčite dole na... Thank you.
Thank you.
Sedmi po redu predstavit će nam se SKC Vuk Stefanović Karadžić, Bačka Topola. Pastriče, Mlado, Premilo, Srpske igre iz okoline Negotina. Umetnički rukovodilac Damir Šipovac, rukovodilac orkestra Vladimir Rac. Osmi, KUD Novoselište Bor, Vlaške igre, koreograf Zoran Katić, muzički aranžman Aleksandar Gubija. Deveti, KUD Elektroporcelan Aranđelovac. Dajte mi dajte, igre iz Gornje Jasenice, koreograf Milan Maksimović, muzički aranžman Duško Milojević. Thank you.
Thank you.
toga ko hoće što se tira. Thank you.
10. Kut biser Putinci. Igre iz Užičkog kraja. Umetnički rukovodilac i koreograf Milan Gršić. Umetnički rukovodilac orkestra Milenko Martić. 11. Fa Lazarica Kruševac. Igre iz Niša. Koreograf Ivan Ivanović. Muzički aranžman Marijan Nikolić. 12. Kut Branko Radičević, Stara Pazova. Kojim ga nema na sedeću. Igre Gornjeg Visoka. Koreografija Danijele Kostić. Rukovodilac Anđela Miljević, Jovana Jovanović. Umetnički rukovodilac orkestra Miodrag Mitršinović.
Я тебе
13. Kut kolo Knjaževac. Torlačke igre, koreograf Slavoljub Tomić, muzički aranžman Saša Trndafilović. 14. Kut Glogovac, Glogovac. Igre iz Šumadije. Koreografija, grupa umetničkih rukovodilaca Kuda Glogovac. 15. Kut Šumadija, Gornji Milanovac. Igre iz Levče. Koreografija Slavica Mihajlović, muzički aranžman Aleksandra Smrekić.
Pa, davno stoji, ne možeš. Aj, sedi lepo. Jel možeš? Si sela? Jel dobro tako? Anđela, dobro? Sedi tu, sad ću se. Malo noge. Moriš. Ja bi se dobro nekako. Ne malo, ne možemo imati Thank you.
Thank you.
Ovi su koji sad? Ne, ovi su sad. Aha, 16. A oni su bili sad 15. Približavamo se kraju ovogodišnjeg sabora. 16. Kut Sveti Sava Kragujevac. Igre iz Šumadije. Koreograf i umetnički rukovodilac Marko Milosavljević. Rukovodilac ansambla Jerej Ivan Antonijević. 17. Kut Petar Radovanović Zlot. Igre iz Šumadije. Koreograf Svetlana Žonić. Muzički aranžman Nemanja Pavlović. Thank you.
Thank you.
Ovom koreografijom je takmičarski deo završen. Zahvaljujemo se svim učesnicima. Žiri će se sada povući i kroz par minuta proglasiti pobednika. Jedno obaveštenje. Dete koje je zaboravilo telefon se nalazi na kiosku preko puta. Hvala vam.